Neviđeni skandal. Aleksandar Vučić dao pare naroda Srbije za isplatu penzija u Ukrajini. Dok cene divljaju u Srbiji, dok se režim Aleksandra Vučića suludo zadužuje, dok je bankrot zemlje već viđen sa nekoliko godina, zbog čega mnogi već najavljuju da će nas zvanično preuzeti najveća firma i finansijska imperija na svetu BlackRock, u isto vreme novac građana Srbije se izdvaja za isplatu penzija u Ukrajini. Ovu skandaloznu informaciju otkrio je lično ambasador Ukrajine u Srbiji Volodimir Tolkač, koji se zahvalio na 52 miliona evra pomoći od zvaničnog Beograda, odnosno od strane Aleksandra Vučića, koji je državne narodne pare dao režimu Vladimira Zelenskog. Aleksandar Vučić je ranije rekao da je Srbija pružila pomoć Ukrajini u iznosu od 52 miliona evra, a Tolkač objašnjava i u čemu se ta pomoć sastoji. Želim da pohvalim humanitarnu pomoć Srbije Ukrajini. Više bi značilo da se Srbija pridruži sankcijama Rusiji, ali svaka pomoć je važna za naš narod. U ove dve godine rata Srbija je dala Ukrajini veliku humanitarnu podršku. Naše dva predsednika su se sastala čak 6 puta tokom dve godine. Vi ste primili izbeglice na vašoj teritoriji. Hvala vam na tome. Mi smo izgubili veliki broj fabrika i proizvodnih mesta. Kad pominjemo 52 miliona evra, pričamo o podršci koja nam je dala šansu da se pošalje finansijska pomoć našim izbeglicama, da isplaćujemo penzije, da održavamo funkcije sistema. Istako je u svojoj poruci ukrajinski ambasador u izjavi za televiziju N1. On je dodao i da vlada Srbije razmatra opremu za električne mreže i sisteme koji im mogu pomoći da prežive zimu. Taj novac nam daje podršku da funkcionišemo. Srbija je uvek pokušavala da nam pruža pravu podršku. Tu su i ambulante koje su donirane. To nam je dalo priliku da spašamo vojnike i civile. Dobili smo i humanitarne pomoći. To nije čisto birokratsko. To je realistična stvarna podrška, rekao je Tolkač. Dakle, bolnice u Srbiji su u raspadu, jug zemlje je među najsiromašnijim delovima Evrope, delovi Beograda nemaju kanalizaciju, putevi su većinski neobnovljeni, ali režim Aleksandra Vučića smatra da je važnije davati novac iz budžeta za isplatu penzije u Ukrajini i održavanju režima Vladimira Zelenskog. Ambasador Ukrajine u Srbiji, Volodin Tolkač, kazao takođe da je cilj ove zemlje da zaustavi vruću fazu rata i da odbrani svoju teritoriju. Kako kaže, ukrajinska teritorija neće biti predmet pregovora, jer bi to značilo vladanje zakone sile i gubitak međunarodnog prava. Istako je da Srbija pruža veliku pomoć Ukrajini, koja uključuje finansijsku pomoć od 52 miliona evra. Ovo je napeto vreme za sve nas. Za Ukrajinu možda napetije od ostalih, jer 19. novembra ulazimo u 1000. dan rata. Cenimo podršku svih strana. Bez međunarodne podrške iz Sjedinjenih Američkih Država ne bismo mogli da odbranimo našu državu. Danas situacija nije jasna ni laka za nas. Rusija je ogromna zemlja sa ogromnim resursima. Šalju puno svojih ljudi da se bore u Ukrajini. Mi to nazivamo napad mesom, jer mnogi ljudi gube svoje živote, naveo je Tolkač za N1. Kako navodi, izbori u Sjedinjenim Američkim Državama imaju velike uticaje na ono što će se dalje dešavati u Ukrajini. Izbori u Sjedinjenim Američkim Državama
imaju velike uticaj na sve nas. Po mom mišljenju, demokratija ima puno negativnih strana, ali ima i mnogo pozitivnih. Pozitivna strana je stvaranje stabilnosti, jer nacija odlučuje. Ja sam i siguran da će sve stvari koje će uraditi novi predsjednik Sjedinjenih Američkih Država, Donald Trump, biti urađene kroz zakonodavstvo. Nadam se da će svi predsjednici Amerike, kao i ostali predsjednici, razumeti da mi moramo da branimo svoju zemlju, ali međunarodno pravo, objašnjava ukrajinski ambasador u Srbiji. Ukrajinski ambasador je objasnio i koji su ciljevi Ukrajini, postizanje mira i odbrana teritorije. Mogu da kažem kako da zaustavimo borbenu fazu rata, kako da se vratimo za pregovarački sto. To je svakako prvi korak za sve nas. Vidjet ćemo kako će to proteći. Bitno nam je da odbranimo našu teritoriju i naše ljude, da uradimo nešto za životnu sredinu. Postoji jako puno pitanja, moramo da ih rešimo. Moramo prvo da zaustavimo vruću fazu ovog rata i da odbranimo državu. To je mišljenje Zelenskog, ističe ambasador. Mir je, kako kaže, zajednički cilj je mir. Kako će izgledati taj mir, vidjet ćemo. Nadam se da će biti zasnova na principima međunarodnog prava. Danas ne mogu da kažem šta će biti formula mira, prvo moramo da počnemo razgovore. Ako bismo izgubili teritoriju, ne bi značilo samo gubitak toga, nego i gubitak međunarodnog prava. To bi značilo da je zakon sile nadvladao, to bi bio primjer našeg slučaja. Teritorija nije predmet pregovora, ako budemo pregovarali i odabrali da zamenimo teritoriju za mir, to bi značilo da smo ugrozili međunarodni sistem. Stavi ambasadora Ukrajine u Srbiji, ukrajinski ambasador je također naveo da propaganda Federacije Rusije je ogromna mašinerija, da je mnogo vremena potrebno da bi se s njom izašlo na kraj i da je važan cilj Ukrajine da se približe dve nacije, ukrajinska i srpska. A šta vi, dragi gledalci, mislite o svemu ovome? Da li Srbija treba finansijski da pomaže Ukrajini i ako treba, u kom iznosu? Da li je ovo što je uradio Aleksandar Vučić ono što je srpski nacionalni interes i ono što je dužnost države Srbije ili je nešto drugo u pitanju? Svoje stavove možete slobodno izneti u komentarima ispod ovog video priloga. Hvala vam što pratite Srbin Info. Pomaže Bog, braćo i sestre, svi Srbi ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg videa.